tema današnje konferencije za novinare je najvećim delom sednica Skupštine opštine Pirot i nastupujuća sednica koja je zakazana za naredni petak, ali i naše viđenje i komentari u vezi sa svim onim što je izgovoreno za skupštinskom govornicom u lokalnom parlamentu. Ja bih se na početku konferencije za novinare osvrnuo na određene komentare i maliciozne komentare kada je reč o povećanju penzija koje su izrečene za skupštinskom govornicom od strane prvog čoveka opštine Pirot, gospodina Vladana Vasića. Mi u Srpskoj naprednoj stranci nećemo dozvoliti nikome, pa ni predsednik opštine Pirot Vladanu Vasiću, da kritikuje budžet Republike Srbije i da daje maliciozne komentare na povećanje penzija. Jer podsjećamo, budžet Republike Srbije za 2015. godinu nije imao ni jedan rebalans u toku ove kalendarske godine, što dovoljno govori upravo o tome da je kvalitetno isplaniran i da su sredstva precizno realizovana. Za razliku od opštinskog budžeta koji je u toku ove godine imao čak dva rebalansa. Žalosno je što republički budžet i penzije kritikuju upravo oni koji su do 2012. godine držeći vlast, državnu kasu Srbije opustošili i fiskalni sistem Republike Srbije doveli do ruba propasti. Njima je u svemu tome pomogao i sam predsjednik opštine podržavajući tu vlast do 2012. godine. Upravo njemu niko ne daje za pravo da kritikuje republički budžet, da se maliciozno izražava o povećanju penzija, jer to je zaista realno i to je realan trenutak u kome je to moglo da se uradi i uradilo se onoliko koliko se moglo, jer taj čovjek nema pravo da to govori upravo iz tog razloga što je on taj koji je za trošenje narodnog novca, za trošenje novca građana Pirota, za realizaciju svog budžeta tokom prethodnih godina, dobio krivičnu prijavu od Državne revizorske institucije i odgovarao, doduše prekršajno, za utrošak na desetine miliona dinara iz opštinskog budžeta.